Demo. Sve. Sve nam odvirno. Drugi dan za redom, KRIK nastavlja sa snimcima o sumnjivim aktivnostima žandarma Nenada Vučkovića Vučka. Danas u glavnoj ulozi bivši košarkaš Darko Miličić. Za to vreme o žandarmu Vučkoviću traje i rasprava među političarima. Miroslav Aleksić u saopštenju tvrdi da iza Vučkovića, Koluvije i Radojičića stoji vrh vlasti, ali i pita kako je moguće da Nenad Vučković još uvek nije pozvan ni na saslušanje posle svih slučajeva u kojima je dovođen u vezu sa huligansko-kriminalnim klanom Veljka Belivuka. Nadam se da ću večeras imati vremena da pročitam te genijalne zaključke oko gospodina Vučkovića, pa kada to budem pročitao, onda ću moći da komentarišem tokom sutrašnjeg dana. Uzgred, kad pričate o tim bandama koje su i kad su nastale, nastao je zemunski klan tokom vlasti Dragana Đilasa, Aleksića kad je bio G17 i ostalih, pa smo mi morali da završimo sa zemunskim klanom. Dok predsjednik Vučić ne pročita šta je pisao poslanik Aleksić, snimci KRIK-a otkrivaju spregu žandarma Nenada Vučkovića sa kriminalcima. Negde se znao da klan Aleksandra Stankovića, pokojnog Saleta Mutavog i klan Veljka Belivuka ili navijačka grupa to vreme Janjičari, a potom principi imaju direktnu podršku iz vlasti i iz policije. Ovo je sad snimak, je zabetonirao sve to. Znači imamo dokaz da je čovek održavao kontakte sa pripadnicima organizovane kriminalne grupe, da je počinio niz krivičnih dela, znači to je on čovjek sam rekao. Da li Nenad Vučković Vučko i dalje radi u policiji i na kom radnom mestu, pitali smo i MUP, ali odgovora nema. S druge strane, iz audio snimka do kog je došao KRIK, Lazić izdvaja jednu rečenicu žandarma Vučkovića, koja, kako kaže, odslikava u kakvom je stanju srpska policija i društvo uopšte. Da on mora da, ajde da kažem, podilazi da ne upotrebi njegove reči, upravniku zabele da bi išao kod Sretena Jocića, zvanog Joce Amsterdam, koji služi kaznu zbog ubistva, zbog podstrekavanja na ubistvo, da Sreten Jocić moli ovog Željka Maksimovića Maku, koji je u bekstvu, i za njim je raspisana poternica isto zbog ubistva, da interveniše da ne ubiju člana, to je organizovane kriminalne grupe, Darka Ristića Medu, koji je tukao drugog kriminalca koji služi kaznu u Peru, Zorana Jakšića, pripadnika klana Amerike. Očigledno da je vrh vlasti, čitaj Vučić Aleksandar, postavio svoju piramidu tako da on postavlja sve. I sudije, i tužioce, i šefove policije, postavlja i šefa navijača, i šefa poslaničke grupe, tako da to je isti nivo odgovornosti, da bi nepoštovanjem zakona bili stvoreni uslovi za organizovani kriminal. Ovo je organizovana kriminalna grupa na vlasti koja traje 10 godina i nešto će se desiti da bi se došlo do pravde zakonitosti samo kad se promeni ova vlast. Đuro Svilar, Televizija Nova.